Jedan muškarac preminuje u popodnevnim satima u kantonalnoj bolnici u Bihaću. Njemu se stanje naglo pogoršalo, a ljekari, nažalost, nisu uspjeli da mu spasu život. Jedna ženska osoba preminula je ranije danas u klinici za plućne bolesti u Podhrastovima u Sarajevu od komplikacija zbog upale pluća izazvane koronavirusom. Ono što je važno reći jeste da su 6 pacijenata koji se nalaze u klinici u Podhrastovima, dakle koji su tamo hospitalizovani za sada u stabilnom stanju, da njima trenutno ne treba respirator, a da imaju kliničku sliku srednjeg intenziteta. Podaci kojima do sada raspolažemo kažu da su 4 ljekara zaražena na gastroenterohepatološkoj klinici na kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, ali kako kažu u kantonalnom kriznom štabu situacija je pod kontrolom, testirani su i ljekari i pacijenti sa ove klinike, a pratit će se i u narednim danima. Slušamo izjavu Aide Pilav. Mi smo juče imali naravno dodatna testiranja uposlenika Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Potvrđeni su pozitivni slučajevi, ali svi oni koji su bili kao prvi kontakti u većini su negativni, tako da s te strane oni su u potpunosti epidemiološki zbrinuti. Tijena, razmatra li se u Federaciji Bosne i Hercegovine uvođenje nekih novih mjera na suzbijanju koronavirusa? Da, od ponedjeljka bi trebalo da bude donesena nova mjera na području Federacije Bosne i Hercegovine koja bi omogućila osobama starijim od 65 godina kretanje kako bi mogli da obavljaju osnovne životne potrebe, odnosno podižu penziju bankama ili kupuju osnovne životne namirnice. Za sada je traženo mišljenje Federalnog ministarstva zdravstva, a u narednim danima bi trebalo da bude pronađen modalitet, odnosno način u kom vremenskom periodu i kojim danima bi penzioneri mogli da se kreću. Ono što znamo je da sada slična mjera neće biti razmatrana kada su u pitanju djeca i osobe mlađe od 18 godina, uprkos svim apelima roditelja, uz obrazloženje da su djeca ta i omladina ta kategorija koja obolijeva u procentu od 30%, između 25 i 30%, da su često asimptomatični, ali da vrlo lako mogu prenijeti sam virus. Sa današnje preskonferencije poslata je i poruka boračkoj populaciji, pa predlažem da poslušamo i te izjave. Svakako već evo nekih 5-6 dana intenzivno razgovaramo i tražimo rješenje da probamo obezbijediti mogućnost preuzimanja penzija, odnosno mogućnost da se penzioneri snabiju svim onim neophodnim potrepštima koje im trebaju, da li hrana, da li lijekovi, da li već nešto drugo, što nismo uspjeli kroz aktivnosti volontera ili civilne zaštite. To se intenzivno razgovara jer nijedna naredba nije uvedena niti donesena da bi oni ne bi izlazili, da bi se to pravo skratilo, nego isključivo iz smanjenja rizika. Sredstva u budžetu sa pozicije isplate naknade boračkim kategorijama neće biti umanjena. Dogod postoji bilo kakva mogućnost da se sa drugih pozicija vrše uštede. Ono što ću još reći je da je federalna vlada na današnjoj sjednici odobrila sredstva u iznosu do 12 miliona maraka iz tekuće rezerve budžeta iz posebne naknade za zaštitu od prirodnih i drugih nesreća, koje će biti na raspolaganju Federalnoj upravi civilne zaštite, a koje će se koristiti za nabavku respiratora, maske, rukavica i ostale zaštitne opreme. Federalna vlada sutra će redovno zasjedati, a trebalo bi da budu osnovana i dva fonda za pomoć privredi u iznosu od milijardu maraka, ali i da savjesnim poslodavcima, odnosno svima onima koji zadrže radnike, budu omogućene subvencije na poreze i doprinose u određenom procentu, a više informacija o svemu tome naravno imat ćemo sutra. I za kraj ću reći, uprkos dakle svim preporukama i današnje poruke sa federalnog štaba, da epidemija u federaciji tek predstoji i da je sada više nego ikada važno da se građani pridržavaju svih mjera i preporuka. Na sarajevskim ulicama danas smo mogli vidjeti veliki broj ljudi, a pretpostavljam da to možete da vidite i sada iza mojih leđa, izmamilo ih je lijepo vrijeme. Dakle, nadležni ponovo pozivaju građane da poštuju sve preporuke i mjere, jer je, kako kažu, sve teže pratiti epidemiološku situaciju zbog sve većeg broja kontakata koji treba da se testira i provjerava. Kažu da situaciju dodatno otežava to što je sve više građana kojima je zakazano testiranje, dakle oni se ne nalaze na kućnim adresama u datom terminu, i također mole građane da poštuju ove mjere i maksimalno
maksimalno olakšaju posao svim zdravstvenim radnicima. Toliko za večerašnje javljanje iz Sarajeva. Studio.